Oružane snage Ruske federacije nastavljaju da izvode specijalnu vojnu operaciju. Na pravcu Nikolajev-Krivi Rog neprijatelj je uz pomoć 3 taktičke grupe veličine četa, 60. pešadijske i 57. motorizovane pešadijske brigade uz podršku 6 tenkova izveo neuspešne ofanzive u oblastima Mikroljubovke, Male Seidminuhe i Belogorovke u Hersonskoj oblasti. Sve napade su jedinice ruskih oružanih snaga uspešno odbile. Ljudstvo i vojna tehnika jedinica 28. mehanizovane i 79. vazdušno-jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine gađane su visoko preciznim oružjem vazdušno-kosmičkih snaga Rusije u blizini grada Nikolajeva. Tokom borbenih dejstava na ovom pravcu, gubici ukrajinskih trupa iznosili su preko 180 vojnika, 2 tenka, 7 borbenih oklopnih vozila, 3 topa i 10 vozila. Vazdušno-kosmičke snage Rusije, raketne trupe i artiljerija naneli su masovne vatrene udare na jedinice i rezervu oružanih snaga Ukrajine. U rejonu naselja Kirovo, Zaporoške oblasti, koncentrisanim vatrenim udarima poražene su jedinice 65. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine. Gubici neprijatelja iznosili su do 100 vojnika, kao i više od 10 jedinica vojne tehnike. Usled napada na položaje 54. 93. mehanizovane i 10. brdsko-jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine u oblastima naselja Verhje Kamenskoje, Spornoje, Berestovoje, Artemovsk i Zajcevo Donjecke narodne republike, neprijateljski gubici iznosili su više od 110 vojnika i 20 jedinica vojne tehnike. Visoko preciznim udarima vazdušno-kosmičkih snaga Rusije na mesta koncentracije ljudstva i vojne tehnike jedinica 14. mehanizovane brigade u oblastima Kočetok, Rogan, Doršenkovo, Velika Babka i Čugujev Harkovske oblasti, 63. mehanizovane brigade u rejonu Vermijevke, kao i 3. odvojenog bataljona teritorijalne odbrane u rejonu Miroljubovke Hersonske oblasti, uništeno je više od 150 ukrajinskih vojnika i 17 jedinica oklopne i specijalne vojne tehnike. Tokom borbi u rejonu naselja Zajcevo Donjecke narodne republike, 24. bataljon ekstremističke formacije Ajdar i 53. mehanizovane brigade izgubio je više od polovine ljudstva. Komanda oružanih snaga Ukrajine povukla je ostatke jedinica u Časov Jar Donjecke narodne republike. Operativno-taktička avijacija, raketne snage i artiljerija neutralisale su kontrolnu i koordinacionu tačku Primorske grupe u rejonu Šurinova, Nikolajevske oblasti i 3 kontrolne tačke oružanih snaga Ukrajine u rejonima Černov i Oskol, Harkovska oblast, Peršotravnove, Zaporoške oblasti i Seversk Donjecke narodne republike. Neutralisano je i 47 artiljerijskih jedinica ljudstva i vojne tehnike oružanih snaga Ukrajine u 127 rejona, uključujući baze stranih plaćenika, američke privatne vojne kompanije Akademija i ekstremističke formacije Kraken u regionima Kramatorska i Nikolajevke, Donjecke narodne republike. Pored toga uništeno je i skladište municije 14. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, koje je sadržalo više od 7.500 granata za zapadne artiljerijske sisteme i skladišta municije 128. brdske jurišne brigade u okrugu Dolinke, Zaporoške oblasti i u Harkovskoj oblasti. U visoko preciznim udarima vazdušno-kosmičkih snaga u blizini Kramatorska uništena je haubica 155 mm M777 američke proizvodnje, radar za navođenje protivvazdušnog raketnog sistema S-300 u blizini naselja Dvurečje i radar protivvazdušne odbrane kod Vasjukovke u Donjeckoj narodnoj republici. Ruski PVO sistemi su oborili 8 bespilotnih letelica u oblastima naselja Malijevka, Jagodnoje, Harkovska oblast, Lebedevka, Luganska narodna republika, Tokmak, Crvenoarmeljskoje, Zaporoške oblasti, Vladimirovka, Antonovka, Donjecka narodna republika. Pored toga 8 raketa višecevnog raketnog sistema HIMARS uništeno je u oblasti Novaja Kahovka, Hersonske oblasti i grada Hersona. Ukupno od početka specijalne vojne operacije uništeno je 293 aviona, 155 helikoptera, 1981 bespilotna letelica, 375 protivvazdušnih raketnih sistema, 5022 tenka i drugih borbenih oklopnih vozila, 837 višecevnih raketnih sistema, 3397 artiljerijskih oruđa, kao i 5680 jedinica specijalnih vojnih vozila.